preko 500 čvorova. To je nešto manje od 1000 km na sat, dakle to je brzina komercijalnog putničkog turbomlaznog zrakoplova i srušilo se u Zagrebu kad je nestalo gorivo. Dakle, nad njom je izgubljena kontrola. To je to. Iz regije nije. To nisam ni smatrao potrebno reći, dakle, što se tiče regije, za sada svi sjede i miruju. Jeste se čuli sa Orbanom možda? Ne, nisam. Nisam i ne bi potrebno. Plenković ga je vidio tamo u Versaju. To nije samo stvar, dakle, i Mađarska, to je stvar i zajedničko zapovjedništva NATO u Tarakonu, u Španjolskoj, u Madridu, u principu, koje bi sve te podatke trebalo imati u realnom, najkraćem mogućem vremenu uvezano i reagirati. A nije se dogodilo ništa. Čim?